Iako je konkurencija bila izuzetno jaka, naš grad je drugu godinu za redom uspeo da se plasira na užu listu gradova kandidata za omladinsku prestonicu Evrope. Ono što sledi jeste dorađivanje aplikacije, navode u Opensu 2019. Konkurencija je vrlo jaka, od tih pet gradova tri su već bili u finalima u prethodnim godinama, tu su najveći konkurenti Peruđa i Manchester koji su i prošle godine bili sa nama u top 5, tako da prestoji jedan period u kome ćemo dorađivati aplikaciju, pokušati da ispravimo ono što su nam sugerisali da možda malo manjka i da damo sve od sebe da u novembru budemo izabrani za prestonicu Evrope za omladinu za 2019. godinu. Inicijativu za kandidaturu našeg grada za ovu prestižnu titulu podržala je 91 omladinska organizacija u našem gradu, kao i sam grad Novi Sad, Ministarstvo sporta i omladine, Univerzitet u Novom Sadu, KOMS i NAPOR. U Opensu 2019 pozivaju mlade da im se pridruže. Poziv svim omladinskim organizacijama, organizacijama za mlade i mladima stoji danas otvoren. U narednih nedelju dana ćemo raspisati i konkurs za projektni tim, da ćemo odabrati petoro ljudi, imat ćemo koordinatora, imat ćemo osobu koja će biti zadužena za međunarodnu saradnju, osoba koja će biti zadužena za omladinsku politiku na lokalu i po prvi put dva omladinska radnika koji će imati zadatak da približe i kandidaturu, ali i omladinski rad i ono sve što donose omladinske aktivnosti mladima kroz radionice, aktivnosti, kontinuiran rad i praćenje njihovog razvijenja. Također ćemo otvoriti konkursi za organizaciju ili firmu koja će se baviti promocijom na naše kandidature. Omladinska prestonica Evrope 2019. ima za cilj da podrži mlade ljude da postanu proaktivni inicijatori pozitivnih promjena i inovativnih ideja u društvu, kako u gradu Novom Sadu, tako i na nacionalnom, regionalnom i internacionalnom nivou. Kandidatura grada Novog Sada kao omladinske prestonice Evrope je poziv mladima da se aktivno uključe u sopstveni razvoj i izgradnju sopstvene nezavisnosti. Zato je moto kandidature Opening Doors.